da se otpad iskoristi, a ne samo odlaže, da Pirotska regionalna deponija ne bude samo skladište, već i svojevrsna fabrika prerade biorazgradivog otpada. To će omogućiti izgradnja kompostane. Za ovu investiciju deponije i grada Pirota završava se projektno-tehnička dokumentacija. Projektovana vrednost izgradnje je oko 340 miliona dinara. U novembru se očekuje i dobijanje građevinske dozvole. To je osnov konkurisanja za sredstva za realizaciju ovog projekta. Kompostiranje biorazgradivog otpada koji učestvuje negde oko 45 do 48% u ukupnoj količini odloženog komunalnog otpada dovešće da proizvodimo kompost, kvalitetno đubrivo koje može da se plasira na tržište. Dobit ćemo drugi efekat da smanjimo izdvajanje gasova, efekta staklene bašte, na taj način smanjimo ukupnu količinu, učestvujemo u očuvanju životne sredine i vazduha. I treći efekat, smanjit ćemo količinu odloženog otpada na ćeliju deponije i produžiti vek trajanja ćelije deponije. Revolucionaran projekat, projekat koji na neki novi način nameće da u budućnosti upravljamo komunalnim otpadom. Sledi i uvođenje sekundarne separacije otpada. U to su ove godine uložena 24 miliona dinara dobijena od Ministarstva zaštite životne sredine i 4,8 miliona dinara sopstvenih sredstava, kaže Ivanov. Završetak izgradnje hale i nabavke opreme i mehanizacije očekuje se naredne godine. Od 2021. najavljuje i primarnu selekciju otpada. Pirotski okrug je dobio 1.400.000 eura za primarnu selekciju, sledeće godine definitivno ide i primarna selekcija, tako da krajem 21. godine za nas, za grad Pirot, bit će, da kažem, uslovno rečeno revolucionarno. Imat ćemo primarnu selekciju, imat ćemo sekundarnu separaciju i na taj način uvešćemo nov sistem upravljanja komunalnim otpadom koji smanjuje količinu odloženog otpada na deponiju, koje povećava odvojene reciklate koji imaju svoj benefit na tržište i koja u krajnjem efektu čini da životna sredina i bezbednost ljudi u gradu Pirotu bude povećena i stvara novi imidž, mapira grad Pirot kao sredinu koja zna kako i na koji način da postane ekološki grad ne samo u Srbiji nego i na karti Evrope. Upravljanje otpadom biće regulisano i promenom naziva ovog preduzeća. Regionalna deponija Pirot dobro radi, ona je prerasla i sad će uskoro promeniti naziv, što meni posebno onako pogoduje, u regionalni centar za upravljanje otpadom, što je jedno kvalitativni skok. Regionalna deponija znači samo odlažete, ne znam, smeće, deponujete smeće sa regiona, a ovako upravljate. Od avgusta, kada su deponija, grad Pirot i javno preduzeće Komunalac pokrenuli akciju Reciklirajmo za Pirot, pet ambalaža odlaže se u 130 žičanih kontejnera. U prvih nekoliko meseci prerađene su oko 3 tone PET otpada, navodi Ivanov. Grad Pirot je za period od 2019. do 2023. godine izradio i program zaštite životne sredine, odnosno lokalni ekološki akcioni plan.